100 godina fudbalske romantike. To vam je Bask, to vam je i Metalac i Šumadija, to vam je danas OFK Beograd. Fudbalska romantika. Ima li uopšte kluba na svetu? U fudbalskoj kolevci, na ostrvu, u šustroj Latinskoj Americi, na novim fudbalskim meridijanima u Africi ili Aziji, čiju igru zovu romantika? Ili je to samo naš OFK Beograd, naši romantičari? Fudbalska romantika je oduvek imala posebnu dušu. Igra uvek iznad nemaštine, političkih previranja, iznad odluka tamo nekih članova komiteta i iznad sukoba tamo nekih crnih umova. Igra uvek pre svake druge igre, osim one fudbalske. I tako čitavih 100 godina, na različitim adresama, pod različitim imenima, u različitim društvenim uređenjima, u ratu i miru, u prvoj ili drugoj ligi, uvek igra radost i tuga, pobede i poraza, uvek stisak ruke sa osmehom ili suzom u oku. I tako 100 godina. Ovo je dokument, ali sa dušom, priča kitnjasto ispričana, dostojno jubileja, priča o majstorima sa loptom, ljudima koji su gradili fudbalske mostove, momcima iz prestonice i svim drugim velikanima, od Jevrema Pantelića i Čikadače Stojanovića do nekih novih klinaca koji danas nose plavo-bele dresove. Pominjamo niz, od Pufle i Kere, Budže i Cucka, preko Noša i Tirketa, Šekija i Joške, Sanija, Petka, do Baneta i Kokice. I koliko samo pre i posle njih, koliko samo sa njima ili u generacijama, tu negde. Pominjamo i mesta, od kafane Ženeva, preko trkališta i Topčidera do Karaburme, Sao Paula ili White Hart Lane-a. Događaje osvajanje titula prvaka države preko Prvog i Drugog svetskog rata, fudbala u ratnim uslovima, osvajanja Kupa Jugoslavije ili igranja u polufinalu Kupa pobednika kupova. Ljudi i događaji, kao na traci, dugoj, koliko retko koja na ovim prostorima, traci dugoj 100 godina. A sve je počelo 6. jula 1911. godine, a gde bi drugo nego u kafani? Kako to kod Srba obično biva kada je istorija u pitanju, kafana, ovoga puta Ženeva, na uglu tada Aleksandrove i Beogradske ulice. Prigodnim govorom osnivačkoj skupštini obratio se Jevrem Ješa Pantelić, publicista. Letnji dan kao stvoren za rađenje kluba. Da li su tada znali da ćemo o njima pričati sa ushićenjem? Evo, ceo vek posle. Izabrana je uprava, predsjednik Andra Jović, potpredsjednici Danilo Stojanović, Čikadača i Jevrem Pantelić, sekretar Dušan Milošević, blagajnik Miloš Ekert, ekonom Božidar Todorović. Članovi uprave bili su i Momčilo Živanović, Ivan Živković i Boško Krstić. Klub je imao i svog fotografa, Ljubišu Glišića, kao i umetnika za reklame, arhitektu Aleksandra Deroka. Sve ovo na najbolji način govori koliko se još tada ozbiljno planiralo i daleko gledalo, čitavih 100 godina napred. Kum je bio Miloš Ekert, bankar Praške kreditne banke, koji je predložio da se klub nazove Beogradski sport klub. Izglasana su pravila, skupština je donela odluku da igralište bude podignuto na ustupljenom terenu Beogradske opštine na nekadašnjem trkalištu, bivši hipodrom, gde se danas nalazi Tehnički fakultet. Pravila kluba odobrana su od uprave grada Beograda 1. septembra 1911. godine. Od tada se računa fudbalsko vreme, Bask, vreme OFK Beograda, istorija i tradicija, golovi i romantika. Da li ste ikada čuli za koledž Šatlen u Ženevi? Niko od nas i ne bi, verovatno da nije bilo Milete Nedića, koji je tamo studirao. Igrao je centarfora u prvoj ekipi Bask, predloživši da klubske boje budu baš kao i u klubu u Švajcarskoj, tamno plavo, svetlo plavo. Tako i bi.
tako postadoše beogradski plavi. Ti prvi dresovi stigli su iz Praga, kupljeni su od prihoda sa prve utakmice odigrane protiv Šumadije, a slavilo se sa 8:1. Priloge su dali ljudi iz Praške banke. Stigoše dresovi do Zemuna, do granice sa Austro-Ugarskom, a u Srbiju su ih preneli igrači, njih nekolicina koji su po 3-4 navukli na sebe da se prištedi na carinskim dažbinama koje nisu bile male. Priča nas dalje vodi do prve utakmice, prve pobede, prvog ubedljivog trijumfa. Na Malu Gospojinu 911. Bsk je preslišao Šumadiju sa 8:1, a mi se danas vek nakon prve radosti sećamo tima: Bota Stanković zvani Pufta, Miša Obućina Laf, Nikola Stefanović u half liniji, Đoka Popović Kera, Boša Todorović Budža, Dušan Milošević Cucko i u napadu Brana Veljković Ciga, Josip Šaha, zatim Mileta Nedić, Andrica Kojić i Milivoje Jovanović Cine. U narednim mečevima igrali su još i Velibor Andrejević, Josip Papo, Franc Bener, Josip Furjanović, Milivoj Ivanović i Miloš Ekert. I odmah se Bsk nametnuo kao najbolji klub. Smatrali su ga nezvaničnim šampionom bez šampionata, a ubrzo su došla i prva međunarodna odmeravanja snaga. 1913. godine Bsk je igrao protiv novosadskog MTK, 914. protiv subotičkog Munkača i pančevačkog SK. Utakmice sa austro-ugarskim klubovima bile su prava poslastica za tada već formiranu fudbalsku, odnosno loptačku publiku u Beogradu. Ubrzo je odigran i prvi turnir. Otvaranje stadiona na Trkalištu, današnjem prostoru Tašmajdanskog parka, 6., 7. i 8. aprila uveličile su ekipe srpskog mača Velike Srbije i subotičkog Saka pored dva tima Bsk. Trodnevno takmičenje doprinelo je popularizaciji fudbala u Srbiji i opravdano ulaganja od 10.000 dinara u stadion koji je imao pokrivene tribine sa ložama i sedištima za preko 700 gledalaca. Trud je ubrzo zapao u drugi plan. Balkanski, pa Prvi svetski rat učinili su da fudbal zamre, a stadion razore granate neprijateljske artiljerije. Austro-ugarska vlast je tu posadila kukuruz, ali ne zadugo. Objekat je po završetku rata brzo obnovljen i Bsk je nastavio svoj stoletni život od marta 1919. godine sve do preseljenja na Topčider 10 godina kasnije. Fudbal je ubrzo počeo intenzivno da se organizuje. U Kraljevini Srba, Hrvata i Slovenaca je formiran Fudbalski savez sa sedištem u Zagrebu, a godinu dana kasnije formira se Beogradski loptački savez i startuje prvenstvo Beograda. Najpre igraju Bsk, Jugoslavija, Busk i Soko. Narednih godina sve više klubova, a prva 3 prvenstva osvaja Bsk. Jedan od najboljih klubova u Evropi tih godina, Ferencvaroš, položio je oružje pred igračima Bsk 1924. godine u sjajnoj utakmici i pobedi 4:2. Godinu dana kasnije beležimo novi veliki događaj. Ne, nije to bila spektakularna pobeda Bsk, bio je to događaj. Kasnije će se ispostaviti značajniji od 5 golova u mreži velikog protivnika. U Bsk 1925. dolazi sa svojim bratom Nikolom Blagoje Moša Marjanović, legenda kluba, sasvim sigurno prva velika zvezda fudbala na ovim prostorima. Čovek Bsk, kao igrač, kao trofejni trener, kao golgeter koji je dao više golova nego što je odigrao utakmica. Dovoljno je bilo reći Moša i sve bi postojalo jasno. I zašto toliko poštovanja, i zašto knjige i dokumentarci, zašto euforija kada se kreće na utakmicu koju će igrati baš taj Moša. Miran i povučen van terena, tokom utakmice bi se transformisao u moćnog igrača jednako uspešnog u igri levom i desnom nogom. Jednog od prvih koji je sjajno igrao glavom
Iako je bio srednjeg rasta, njegova plava, talasasta kosa toliko karakteristična kao da je u svakom trenutku bila na svakom delu terena. Ja se sećam njega, sećam se dobro, ja i moja sestra, kad smo izlazili sa njim, nikad nismo odavde do kasine, nam je trebalo 1 sat vremena. I njega su prižive zaustavljali, sa svima je imao strpljenja, svima je objašnjavao, te Mošo kako si dao ovaj gol, te kako si dao onaj, kako će biti ovo. On je imao strpljenja za sve. Moj otac je bio tip kakav se retko rađa. Mislim, ja mogu sa sigurnošću to da tvrdim, jer je bio čovjek koji je, njegova slava je bila prevelika za ono vreme. Međutim, on to nikako nije ispoljavao, niti je znao da je on toliko slavan. Sa Mošom došao period ozbiljnog pristupa fudbalu. Bask je posle par godina preživljavanja ponovo stao na noge da bi 5. i 6. maja 1929. godine turnirom na kojem su učestvovale ekipe Bask, Jugoslavije, Čehoslovačkog Prostejova i Bugarske Slavije obeleženo otvaranje novog stadiona na Topčiderskom brdu. Sa trkališta na kojem su izgrađeni Tehnički fakultet, Arhiv Srbije i Univerzitetska biblioteka, Bask se preselio na objekat sa atletskom stazom, kapaciteta 30.000 mesta. Stadion je nešto kasnije dobio i osvetljenje, a prva noćna utakmica odigrana je 24. jula 1934. godine protiv bečkog Rapida. Sezona 1930-31 je sezona prve fudbalske titule prvaka države. Posle osvajanja naziva najboljeg tima podzaveza, Bask sa 10 pobjeda u isto toliko utakmica i gol razlikom 32-6 maestralno igra do prvog pehara u nacionalnom šampionatu. Zatim slede sezone 1932-33, 1934-35, 1935-36 i 1938-39, kada plavi beleže još 4 trijumfa igrajući veoma zapaženo i na međunarodnoj sceni. Mađarske ekipe u to vreme najjače na kontinentu u 2 navrata su se isprečile na putu do finala Mitropa kupa. Bio je to period fudbala u Srbiji koji je obeležio i nastup na prvom svetskom kupu u Urugvaju. Ekipu su praktično činili Baskovci, a 3. mesto koje je Jugoslavija podelila sa Sjedinjenim Američkim Državama do danas nije prevaziđeno od strane reprezentativnih selekcija država u kojima smo živeli. Vreme fudbala početkom 20. veka priprema i nastup u Južnoj Americi. Ekranizovan je na maestralan način u filmu Montevideo, Bog te video. Pirke! Komšija! Pa polako, otera mi sve mušterije. Ne traži belaja, Pirke, tužit ću te majki, Boga mi jedinog. Idi na ledinu s tom loptom, pa samo džeritaj. Neću ja na ledinu. Vodi ti mene u Bask. Gazirajko je bio, što se ono kaže, dobar čovjek na dobrom glasu. Znaš li ti, nesrećo, šta je to Bask? Bio je veliki navijač Baska. Bask je najveći klub u ovoj zemlji. Bog te video. Prva 3 jugoslovenska fudbalera koji su proslavili zlatni jubilej sa 50 utakmica u nacionalnom timu bili su Blagoje Moša Marjanović, Milorad Mikica Arsenijević i Aleksandar Tirke Tirninić. Idoli tadašnje sportske javnosti bili su bez sumnje majstori u plavim dresovima, dr. Mihajlo Andrejević,
Andra Kojić, Mileta Nedić, Nikola Simić Pop, Bora Vasiljević Ikiš, zatim braća Moša i Grba Marjanović, Lajoš Šenfeld Tuko, Baja Dragićević, Đorđe Vujadinović, jedini igrač koji je učestvovao u svih 5 pohoda na titulu. Zatim Kuzman Sotirović, Svetislav Glišović, Nikica Arsenijević, Aleksandar Tirnanić, Sava Marinković, Svetislav Valjarević, zatim Vojin Škoba Božović, Frano Glazer, Dragutin Ajdanović, Gustav Lehner, Ernest Dubac, Petar Manola. Ove sportske veličine gradile su zdrave temelje našeg fudbala, a BSK je na zbirnoj tabeli prvenstava te epohe bio na vodećem mestu. Nažalost, mir na Balkanu je po navici bio kratkotrajan, te zemlju opet zahvata ratni vihor i do tadašnje prvenstvo u Kraljevini Jugoslavije se gasi. I pored toga, igra se nastavlja, a ligu čine klubovi iz Beograda. U leto 1941. BSK je osvojio takozvani Srpski kup u liga takmičenju sa 6 klubova. Zatim je leta 1943. opet bio prvak Beogradskog loptačkog podsaveza u ligi od 10 timova, a u martu 1944. je osvojio prvenstvo Beograda u ligi od 10 ekipa, tako da bi se moglo dodati još titula na one predratne. Zbog rata se nije putovalo van Beograda, međutim treba reći da nije ni bilo doraslih klubova u unutrašnjosti. BSK-ov stadion na Topčiderskom brdu biva teško oštećen savezničkim bombardovanjem 1944. a posle tog događaja koji se odigrao na Vaskrs te godine, do ulaska Partizana u Beogradu u oktobru, nije bilo fudbalskih utakmica u glavnom gradu. Fudbal za vreme Drugog svetskog rata je bio tabu tema u komunizmu, kao u ostalom i sva fudbalska takmičenja pre 1945. koju je nova vlast odredila kao prvu godinu početka odigravanja fudbalskih prvenstava, što se, nažalost, u većini medija i dan danas mahom prihvata. U decembru 1944. BSK i SK 1913. najtrofejniji beogradski predratni klubovi se ne pominju svojim imenima nego plavi i crveni i igraju u korist siromašnih porodica. Od 1945. ne postoje više ni pod tim nazivom, a 5. maja te godine zvanično su ukinuti svi tadašnji klubovi bez pominjanja poimence, proglasom Ministarstva prosvete i potpisom Mitre Mitrović-Đilas, da bi se time obznanilo javnosti ono što su već znali svi kojima je bilo do lopte stalo. Osniva se tim Ujedinjene socijalističke antifašističke omladine Srbije, fudbalski klub Crvena zvezda, i tim Prve armije, koji je preimenovan u Centralni dom Jugoslovenske armije Partizan po uzoru na moskovski CDK, kasnije CSKA. Crvenoj zvezdi se dodeljuje stadion SK Jugoslavije, nekadašnji SK 913 i Velika Srbija, a Partizanu stadion BSK. Ja sam bio navijač predratnog BSK. Ja sam do duše pratio taj BSK na BSK-om stadionu, to je sada uzurpirao Partizan i to je sad stadion Partizana. U stvari to zemljište i taj stadion, duše trvenim tribinama i tako dalje, tako je bilo, to je Beogradskog sportskog kluba, to je BSK. I koji je 45. godine ugašen. Ja sam bio na toj skupštini gde su hteli da napišu zahtev da se ponovo oživotvori taj klub, da ponovo počne da živi. A na tom sastanku bili su iz USO-a, iz komiteta i šta ja znam. Uglavnom, rekli su, bio sam ja prisutan, imao sam 16 godina, rekli su, koja palji, sećam se, jedan bio ispred USO-a i prvi sekretar Crvene zvezde je bio. Rekli da više klub ne postoji, da je ovo nova država, nove klubove, da ono što je bilo nekad više ne može da bude.
25. marta 1945. formira se tim sindikata metalaca, fudbalski klub Metalac. Klub je dobio prostorije predratnog fudbalskog kluba Jadran. Takođe, osnovano je i sportsko društvo Metalac sa svojih 7 sekcija: fudbalskom, rvačkom, košarkaškom, rukometnom, hokejaškom, biciklističkom i atletskom. Josip Broz Tito je proglašen za počasnog predsjednika kluba, a ime je doneto dekretom pre nego se održala osnivačka skupština i niko se nije usuđivao da bilo šta protivreči. Vlast je forsirala osnivanje klubova sa tada popularnim imenima: Proleter, Napredak, Mladost, Dinamo, Partizan, Metalac. Klub je zadržao boje predratnog BSK-a, svetlo-plavo, tamno-plavu kombinaciju, a i grb je bio sličnog oblika. Na osnivačkoj skupštini prisustvovali su i ušli u strukture kluba naši legendarni igrači: inženjer Milorad Arsenijević i inženjer Sava Marinković. Iste godine sada Metalac postaje prvaka Beograda, liga od 6 timova, a u odlučujućoj utakmici pobeđena je Crvena zvezda. Plavo-beli uzimaju redovno učešće u šampionatima nove države koje se igra od sezone 1946-47. Na vanrednoj skupštini kluba 22. jula 1950. doneta je odluka da se ponovo vrati staro ime BSK. Mnogi su bili skeptici, no Vladimir Dedijer, tadašnji politički funkcioner, a predratni navijač BSK-a, je rekao da je BSK baš lepo ime i da ne vidi problem u tome. Vraćeno je ime BSK, a klub je po svemu podsjećao na istoimenog šampiona pre rata. Zadržane su klubske tamno-plavo, svetlo-plave boje dresova, a grb je bio skoro identičan onom predratnom. Pod tim imenom BSK osvaja prva 2 trofeja u nacionalnom kupu, i to 1953. i 55. kada je pobeđen splitski Hajduk u 2 navrata. Tada nekako počinje i ona naša priča o romantici. Lepršava igra, potpis velikog Moše Marjanovića, koji je sada sa klupe svoj BSK vodio u pobede i radost. Osvajanje prvog kupa golovima su obeležili Aleksandar Panić i Sava Antić, a mi gledamo radost drugog kupa 29. novembra 55. kada je opet Sava Antić uz podršku Predraga Markovića doveo BSK do 2:0 protiv Hajduka. Ono što je takođe zanimljivo iz tog perioda je to da omladinci 51. postaju prvaci Federativne Narodne Republike Jugoslavije, a drugi tim BSK ulazi u osminu finala nacionalnog kupa. Stanoje Jocić i Predrag Pop Marković postaju prvi strelci lige, a 55. se osvaja vice šampionska titula. Tih godina su se isticali i ostali upamćeni brojni igrači kao što su Dragiša Filipović, Aleksandar Panić, Sreten Davidović, Lazar Tasić, Zdravko Juričko, zatim Vasilije Šijaković, Sava Antić, Predrag Pop Marković, Petar Radenković, Tomislav Kaloperović, Stanoje Jocić, pa Živko Josić, Petar Đorđević, Vladimir Geza Šenauer. Svi smo bili čegaljaši. Svi smo tamo jedno imali smo oboje dvije noge za Furkana, sve to bili mali. Davidović, Krančaš, Jaković, sve to bilo malo štetica. Ja sam se s timom sjećao ko u kući, razumijem, ko u kući, recimo Antić. To su sve ljudi koji su znali, igrali su u fudbal, što vi kažete, igrali su u fudbal u nogama i u glavi. Ja sam guštao s njima igrati tamo, guštao. Kad sam došao u Vijedu, u Brcka, onda sam rekao, ja govorim, dajte mi šugaman. A znate šta je šugaman? Šugaman je peškir, a šugaman može se i pjedar. Onda ja došao i govorim, dajte mi šugaman. Onda su me zvali šugaman, svi su me zvali šugaman, jer ima nije bilo znate šta je šugaman. BSK se takmiči pod starim imenom sve do 26. novembra 1957. godine. Na vrata je zakucala besparica, a sa njom i ideja o fuziji sa nižerazrednom Šumadijom, u koju su ušli jaki državni funkcioneri
Geneksovci, operativci UDBE, koji su pre toga bili u upravi Partizana. Opet se menja naziv kluba u današnji OFK Beograd, a menjaju se i klubske boje u današnje plavo-bele. Osnivačka skupština održana je u sali Radničkog univerziteta Braća Stamenković. Da li je tada iko mogao da pretpostavi da će se u ambijentu stereotipa socijalističkog radničkog univerziteta roditi priča o romantici? Romantika kao simbol potenciranja slobode individue sa jedne strane i Radnički univerzitet kao simbol svega što romantika nije bila. Pre promene imena 24. avgusta 1957. odigrana je prva utakmica na sadašnjem omladinskom stadionu. Ranije se zvao Omladinski stadion Jugoslavije. OFK Beograd budućnost 3:1. Bilo je šarma u igri, bilo je lepote, bilo je svega, ali recimo, to su bili momci jalovni vera. To ne može takav tim, retko kada da se... A drugo, recimo, taj mali Banović je bio veliki šarmer. Mi odemo, recimo, u Maroko. Ja nisam znao da svira klavir. Pa imali smo Bidinića, divno da operski peva. Ovo što li jedno jutro, ceo hotel izašao napolje da ih sluša. Oni peva, Bože, ovaj svira klavir, pa je prvi put ih vidi. Ovo što kaže stvar, ne imali smo samo da napravimo uvijek nešto i neko iznenađenje, nešto, naravno u pozitivnom smislu. Već 1962. pobedom u finalu nad subotičkim Spartakom, OFK Beograd vitrinu popunjava sa još jednim trofejom kupa. Krivokuća, Milovanović, Gavrić, Popov, Šiljaković, Dakić, Samardžić, Čebinac, Antić, Banović i Skoblar. Rapsodija u plavom zove na stadione, driblinzi, potezi koji dišu sa stolice, koji mame uzdahe i hug sa tribina. Hrlilo se na stadion, romantika u pravom smislu te reči. Tog 4. avgusta 1962. godine Sava Antić je 2 puta zatresao mrežu Spartaka. Čebinac i Samardžić po jednom, ali više od golova oduševljavala je igra. Igra kao razonoda, igra kao nadigravanje, igra kao uživanje. Trener Milovan Ćirić znao je da pronađe najbolje u svakom igraču, da mu otvori granice individualnog u granicama potreba kolektiva, a te pojedinačne mogućnosti bile su ogromne. Tim je delovao kao jedna duša. A trebali imati Banovića, trebali imati Samardžića, trebali imati Dakića, Gugletu. A posle mi smo završavali priču napred. Pa ja sam imao sreću da sam vrlo teško ušao u stvari u tu kombinaciju još 58. godine, kada je Perica Radenković branio. Pa onda sam čekao priliku i onda sam dočekao 60. godine u Skoplju. Bilo je 17 igrača, putovali smo vozom i sad, pošto je samo se 16 skidalo, i ja vidim 17 i onda se u to brzo sakrijem tamo u spavačim kolima da bi mogo da idem na tu prvu utakmicu. I ja vidim polazi voz i onda tada je Petković kao bio rezervni igrač i njega ostavljam, ja sam ušao slučajno. Pridelio sam se za OFK Beograd najviše zbog Samardžića i Skoblara. Nekako dolazeći iz Valjeva u Beograd, gledao su utakmice i vidio su da to su vanserijski igrači. 3 reprezentativca smo imali, Skoblara, Samardžića i Gugletu. Bio je jedan stvarno mlad tim i tim koji se nije menjao. Ja kad sam došao 6 godina nijedan isti tim je igrao. Znači onda bi su bili propisi, do 28. godine nisi mogli u inostranstvu, te posle smo po jedan je odlazio u inostranstvo kad je punio 28 godina. Imam i tu čast da sam igrao sa Šekularcem, sa Milošem Milutinovićem, kada OFK stadion je bio, kad smo igrali sa Partizanom, 30.000 gledalaca bilo na stadionu, 10 je bilo napolju da nije moglo da uđe. 4 godine kasnije, 1966. u nezaboravnom finalu koji se i dan danas prepričava, OFK Beograd je nadigrao zagrebački Dinamo
i ispratio ga kući sa 6 golova u mreži. U trofejnu salu stigao je 4. kup Jugoslavije, utakmica za pamćenje, tim za istoriju. Sa klupe je Dragiša Dunja Milić vodio sledeće momke: Bratislav Đorđević, Milovanović, Grujić, Vukašinović, Krivokuća, Gugleta, Samardžić, Dakić, Santrač, Banović i Skoblar. Slobodan Santrač, Josip Skoblar i Spasoje Samardžić su po 2 puta loptu sproveli iza golmana Dinama Škorića. 3 puta po 2, da. 3 puta po 2. Ali i to protiv Dinama moram reći, sad moram priznati da je Dinamo onda... Pa ja ne priznam nikome, ali možda čak bio i bolja momčad nego što je to bio OFK Beograd. Nikada ponovljena noć. Teško je bilo ponoviti tako nešto. Ponoviti meč u kojem sve ide od ruke, u kojem se potezi lepši od prethodnih smenjuju u ritmu čuvenih klasika romantizma: Schumann, Chopin, Liszt, Verdi, Dvoržak, Korsakov. Kao da čitate dela Goethea, Byrona, Hugoa, Radičevića, Zmaja, Kostića, kao da gledate platna Goe, Tarnera. Romantika. Imali smo ovde svi koji smo igrali u OFK Beogradu otvoren blanko račun fudbalski po pitanju kreacije, po pitanju želja, po pitanju igre i zato smo bili ono što smo bili. Predstavljali smo jedan od klubova koji je igrao najlepši fudbal u onoj zemlji. Osvojili smo 2 kupa, mislim, OFK je važio. Bio vrlo, to je jako bitno za mene, isto tako da je jedan vrlo ugledan klub u onoj Jugoligi. Pa danas kad govore o recimo finalu sa Dinamom, da, 66. ovdje u Hrvatskoj, to stalno govori da je to najbolje finale koji ikad odigra. To je zadnji trofej koji je OFK Beograd, nažalost, osvojio poslije, znači, sad 45 godina OFK nije osvojio nijedan trofej. U tim se nije ulazilo lako. Fudbalske veličine, čije imena danas i vrapci na grani znaju, čekale su svoju priliku mesecima. Pokušavali makar u voz do Zagreba da uđu, govorili kako je prilika da se uđe u tim tu tek kada, ne daj Bože, neko umre. Povređenih nikada nije bilo. Pored talenta i znanja, svega potrebno je da imate i malo sreće. Ja sam imao tu sreću da pred prvu utakmicu protiv Hajduka 13. avgusta 1965. godine igrali smo na Karaburmi i dan uoči utakmice Samardžić je obukao na treningu nove cipele i dobije plikove i nije mogao da nastupi. I kad sam došao u Skoplje, Čilić kaže, šta da radi, majko mu, kaže, nemam desnog beka, kaže, a ostali igrači ti su, Gavrić, tako dalje, da. I ja odigam 2 prsta, rekao mogu ja, kažem, rekao, da igram beka, iako nisam igrao beka, igrao sam kalfa, polutku i tako dalje, ranije u juniorskom timu. On me gleda, kaže, pa dobro, ti normalno, kaže, znaš i, kaže, ko igra, kaže, levo krilo. Kažem, rekao, me interesujem ko igra levo krila, rekao, ja sam prvi digao prst. Svi oni koji su dobili šansu u OFK Beogradu, ja mislim da su je na najmaksimalniji način i da su bili svi vrsni, i drugari i fudbaleri. Prema tome, imali smo divnu sreću da smo igrali u takvom klubu kao što je OFK Beograd. Nije se samo na domaćim terenima igrala romantika, ona i onako ne poznaje granice, pa je Evropa najbolje upoznala u sezoni 1962-63. U kupu pobednika kupova zabeležen je najveći uspeh jugoslovenskog klubskog fudbala do tada. Padali su redom istočno-nemački Hemi, zatim Portdown pa Napoli. Polufinale protiv Tottenhema bila je nepremostiva prepreka, ali su White Hart Lane i London vidjeli smelu ekipu, odvažne majstore kojima je i malo iskustva nedostajalo da zaigraju za pehar. Pehar je pripao Tottenhamu, a OFK Beogradu je ostalo da pokuša da u sledećoj sezoni postane prvak Jugoslavije. I opet je tako malo nedostajalo, mada godinama se stica utisak kao da su titule rezervisane
za ekipe velike četvorke. Tako je i u sezoni 1963-64. Crvena zvezda bila 3 koraka ispred OFK Beograda, kome je pripala vice šampionska čast. Kao nagrada za dobre igre i efikasnost na Karaburmu stiže publika. Navijači su prepoznavali fudbalsko ushićenje i punili su tribine u želji da gledaju velike igrače. Majstorije iz napada u napad, golovi kao na traci, mreže protivničkih golmana u tom periodu, pored ostalih saigrača, nemilosrdno je punio Slobodan Sandrač, koji postaje apsolutni rekorder po broju postignutih golova u našim prvenstvima, sa 33 pogotka na 34 utakmice u sezoni 1971-72. Sa rekordom je stigla i bronzana kopačka Evrope, a bolji od njega na ovim prostorima bio je samo Darko Pančev, doduše sa više odigranih utakmica. Mnogo je imena koja su fudbalsku slavu stekla u OFK Beogradu, igračkih i trenerskih. Bilo je dovoljno reći romantičar i svima je bilo jasno kakvog je kova neki fudbaler. 60. godina dve velike fudbalske zvezde koje više vezujemo za Crvenu zvezdu i Partizan mamile su sa svim svojim saigračima publiku na omladinski stadion. Lepe dane, sigurno svetle trenutke u svojim karijerama na Karaburmi su proveli i Dragoslav Šekularac i Miloš Milutinović, istinski velikani jugoslovenskog i srpskog fudbala. 60. i 70. su godine kada je za OFK Beograd čula cela fudbalska Evropa, a u evro takmičenjima pred plavo-belima su padali i takvi velikani kao što su minhenski Bayern, torinski Juventus, zatim Feyenoord, Napoli, Panathinaikos i mnogi drugi klubovi koji su i danas krem svetskog fudbala. OFK Beograd je u tom periodu 12 puta učestvovao u međunarodnim kupovima i to 2 puta u kupu pobednika kupova, po 3 puta u kupu sajamskih gradova i kupu UEFA, kao i po 2 puta u Intertoto i Mitropa kupu. Pored polufinala kupa pobednika kupova izdvajamo i četvrtfinala UEFA kupa 73. kada je bolji bio holandski Twente. Za OFK Beograd tada su između ostalih nastupali velikani našeg fudbala, standardni reprezentativci poput Josipa Skoblara, Dragana Guglete, Spasoja Samardžića, Blagomira Krivokuće, Sretena Banovića, a nešto kasnije Ilije Petkovića, Slobodana Sandrača, Dragoslava Stepanovića, Ninoslava Zeca, zatim Bogdana Turudije, Petra Borote, Dušana Lukića. Mi smo predstavljali jednu veoma nezgodnu ekipu, da bi vam, rećemo, Feyenoord koji je bio u to vreme prvak Evrope, mi nismo mogli dalje. Moramo biti iskreni da vam kažem i bilo bi smešno da sad uveličavam nešto što ne može da se metne pod lupu. Ali Feyenoord nas je zatekao kao prvak Evrope, aktuelni. Mi smo ga eliminisali sa utakmicom u Rotterdamu i sa utakmicom u Beogradu. Izveli smo bolji skor pa smo poklekli protiv Twenta. Mnogo znači kad jedna ekipa igra godinama zajedno. A ovo kad se svake godine ofku 4-5 igrača ode i onda se menja tim. Ne može to da bude onaj tim, da se uigra, da bude taj tim ono što smo mi bili. Đorđević, Vukašinović, Stepanović, Mešanović, ja i Stojanović, Navali Turudija, Zec, Santrač, Lukić, Petković. A mi nismo igrali fudbal zato što smo hteli da budemo profesionalci. Zato što smo hteli da zaradimo neke ogromne pare. Mi smo počeli kao i svi normalno u to vreme, zato što smo voleli fudbal. 80. godine 20. veka pamtit će se po borbi za očuvanje prvoligaškog i povratak iz drugoligaškog društva. Na ivici između prve i druge lige, sa stažom u drugoligaškom rangu takmičenja od 1986. sve do raspada države, kada se OFK Beograd vraća u ligu koju su činili klubovi iz Srbije, Bosne i Hercegovine, Makedonije i Crne Gore. To je bilo društvo koje je igralo fudbal više iz ljubavi. Bilo je to i para, nije bilo toliko, daleko manje nego što je sada. Ali eto, družili smo se i na terenu, i van terena, tako da je to sve funkcionisalo onako kako treba. Ilija Petković, koji je jedno od najvećih legendi kluba, je izlazio,
a ja sam ušao. Nisam u tom trenutku razmišljao o tome da to može da bude neka buduća istorija i da ja ulazim u anale kao najmlađi protimac. Usredsredio sam se ono što me čeka u toku utakmice i tih 20 minuta sam odigrao dosta dobro. Znalo se u to vreme, moralo se 5 kubilenku poneti torba, tu nema šanse, pazite, to su bila nepisana pravila i to nikom nije trebalo, niti bilo teško u to vreme. S tim što su to danas izgubili, ali nema veze, možemo, vreme ide unapred, profesionalizam je drugačiji nego što je bio. Mi smo tad cenili, voleli te naše starije kolege, normalno, koji su bili reprezentativci, moramo skineš kapu, normalno, da ćeš mu poneti torbu, neće Petka da nosi torbu. Srećan sam jer sam došao u vreme i dobrih fudbalera i dobrih ljudi. I sigurno da je epitet romantičara proizišao baš iz tih igara i koji je nastavio i kasnije da se priča o OFK Beogradu. Stižu 90. i tada se već nazire neko novo vreme u fudbalu kod nas i u svetu. Ekonomski moćni klubovi, iako dolaze do kvalitetnih igrača, pa otprilike od tada najčešće gledamo istu sliku. Crvena zvezda i Partizan od OFK Beograda, a Real, Bayern, Milano, Chelsea od njih kupuju igrače koji čine internacionalne kolektive kojima se divi planeta. Nema više generacija koji igraju godinama zajedno, nema više kontinuiteta igre. Početak 21. veka doneo je ipak drugačije tonove ove priče, jer kao večita avangarda, OFK Beograd je uspeo da se izbori za svoje mesto na ekonomskoj karti fudbalske Evrope. Bio je to način da se preživi. Preskočeni su Crvena zvezda i Partizan, pa su najbolji, ako su već morali da odu sa Karaburme, odlazili direktno iz plavo-belog dresa u evropske klubove. Mi smo morali tržišno da se orijentišemo i da od OFK Beograda napravimo fabriku fudbalera. To nam je uspelo i mislim da smo postavili domaći zadatak u to vreme svim ostalim klubima kako moraju da se organizuju. OFK Beograd je bio okosnica i mlade reprezentacije i omladinske i svih ostalih mladih selekcija, što je bio dokaz da dobro i kvalitetno radimo. Bilo je teško, ali smo znali šta hoće, imali smo viziju, imali smo jednu dobru ekipu ljudi koji smo okupili da vodi OFK Beograd i mislim da smo napravili jednu za uslove OFK Beograd i ambijent u kome smo egzistirali jednu fantastičnu stvar, da smo posle par godina bili stalni učesnici UEFA-inih takmičenja i na to smo posebno ponosni. Generacija sezone 1991-92 vraća romantiku u modu. Trener Ilija Petković se iz fotelje tehničkog direktora seli na klupu i okuplja tim koji nije morao da zove na treninge. Karavajev, Mirković, Obradović, Terzić, Kuzmanovski, Đurđević, Ćurčić, Špoljarić, Nikoličić, Đukanović i Lončar igrali su fudbal, ponekad se sportski poigravajući sa rivalom. Izborili su i plasman u kupu UEFA, ali su sankcije nažalost sprečile OFK Beograd da se vrati na međunarodnu scenu. Nije bilo teško ovu generaciju poslati u inostranstvo, a plavo-beli su, promenljivo igrajući, živeli fudbalski život fudbalske Srbije. Na trening se normalno, ako je trening bio u 6, dolazilo se u pola 5. I onda se igrala ševa. Često nam Ilija Petković posle te ševe kad treba početi trening rekao završeni trening idite u slučajnicu. Jer je tu bilo i povreda i svega i padova i tako dalje. Mislim, bez igri stega, šablona, kalupa, stvarno jedan fenomen smo bili u to vreme 91. 92. godine. Nažalost, zbog sankcija ta se generacija rasturila. Moram da se setim za nas čuvene utakmice na Marakani gde smo pobedili šampionski tim Crvene zvezde 2-0, onako, svi smo bili jako ponosni na to. Ta generacija i 3 generacije posle generacije 91. 92. o kome smo govorili se čitave zime kupala hladnom vodom. Znači, nismo imali za toplu vodu. Znači, to je postala neki sinonim za nestašnost, kaže, nemaju ni za vodu. Mi stvarno smo se kupali 3 godine hladnom vodom. Tu je snaga, tu je ta romantika. Breme teške fudbalske finansijske situacije protiskalo je Karaburmu na početku svake sezone, a izlaz je uvek predstavljalo opredeljenje da je bolje prodati najbolje igrače i ostvariti kontinuitet, nego se mimo realnih mogućnosti prostirati do granica
koje su mogle da ugroze egzistenciju OFK Beograda. Trpeli su rezultati. Svetla tačka je svakako rezultat koji je napravio svojim golovima Petar Divić, najbolji strelac lige sa 27 golova u sezoni 2000-2001. Podsjetio je Peca na prethodnike koji su također bili najbolji u godinama kada su igrali. Najstrelci u plavo-belom bili su Sotirović, Vujedinović, Marjanović, Glišović, Jocić, Marković, Sandrač i Grubač. I dolazim u ponedljak na trening i imamo sastanak i sad trener govori i svima govori šta. I samo dođe do mene, preskoči me, pa priča o Skoblaru, pa Banoviću i na kraju meni kaže: Sani Boj, zašto se, kaže, smo mi tebe doveli iz Valjeva? Da ti nama pokažeš da ti znaš da igraš fudbal. Ne, mi smo te doveli da daješ golov. U poslednjoj dekadi OFK Beograd beleži promenjive rezultate. Uspeh zabeležen 2003. godine kada se posle 29 godina klub vratio na međunarodnu scenu, vratio je i osmehe na lice svim ofkovcima. Dvomeč sa Atletikom iz Madrida podsjetio je na zlatne godine romantike. Davno poljuljani fudbalski ponos koji su tako maestralno gradile generacije romantičara, vraćen je i u duelima sa Galatasarajem, pa je sezona 2009-2010 u predvečeri jubileja bila pravi melem za sve one koji žive za plavo-bele. 100 godina jednog kluba je izuzetan jubilej i stvarno malo klubova u našoj zemlji može da se ponosi tim. Mislim da je u fudbalu u današnje vreme totalno drugačije i da klubovi mogu da promene i rezultate i igrače i sve, ali istorija je ta koja ostaje i koja ne može da se promeni. Najlepši deo moje karijere, sigurno da kažem, i dobro, bio sam mlađi, ali što se tiče kluba i rukovodstva u klubu, jedan sigurno najlepši period mog profesionalnog života, tako da klub u kojem sam proveo možda najmanje od svih klubova u kojem sam igrao, ali koji mi je ostao duboko urezan, sigurno će ostati u mojoj karijeri, pošto stvarno tamo sam i mnogo drugova sam upoznao i duva koji su mi ostali za ceo život i ljudi u klubu, tako da kažem ti, klub u kom sam odrastao i kao čovjek i kao igrač. 100 godina ljubavi prema fudbalu, odricanja i nadmetanja. 100 godina pokušaja da se svakog dana bude bolji, interesantniji za publiku, za neke nove klince, za fudbalsku Evropu, pogled u budućnost, ali i romantični pogled unazad, kada zadrhti srce. Sećanje na sve one divne ljude koji su gradili istoriju OFK Beograda. Igrače, predsjednike i ekonome, blagajnike i trenere, sekretarice i lekare, a tek navijači, uvek tu, u dobru i u manje dobrom, u pobedi i porazu, po kiši i letnjoj vrelini, kao jedna porodica. Koliko je samo puta ta reč izgovorena tokom sećanja na 100 godina romantike. I OFK Beograd je jedan klub gde vlada jedna onako porodična i familijarna atmosfera i mislim da je to osnovna snaga OFK Beograda i da iz toga su proistekla takva imena i nadam se da će to da se nastavi još mnogo dugo. Ta duša se provlači kroz njih, ali to se osjeća i dan danas na stadionu OFK Beograda. Često puta ja odem od kuće rano, deca spavaju, brataci kući, oni spavaju već i tako dalje. Jednog dana moja mlađa čerka vidjela na televiziji, kaže, eno go najčika što neki put dođe kod nas. Prema te deca me nisu poznavala, ali ja sam sve učinio. Ja ne znam, ja poznajem porodicu svakog igrača. Poznajem sve, jer sam stalno prisutan bio u njihovoj kući. Poštovanje generacijama, poštovanje prema svim tim ljudima i tim igračima koji su prošli, jer možda ovi mlađi igrači ne pamte. I ja ne pamtim Savu Antića,
ali jako dobro pamtim Iliju Petkovića, jako dobro pamtim Slobodana Santrića, jako dobro pamtim tog Turudiju i te neke ljude koji su bukvalno stadion dizali na noge. Imate li olovku da zapišete ko je sve pisao ovu istoriju sa klupe BSK, Metalca, OFK Beograda? I Boško Simonović, i Kika Popović, Nikola Simić, i Dunja Milić, Đorđe Vukadinović, Milovan Ćirić, Ilija Petković, Gojko Zec, pa Bročić, Milutinović, Ivanović, Vukašinović, Krčmarević, Živodinović, Đorđević, Marjanović, Kaloperović, Božović, Antić, Ješić, eto danas Đurđević, mada nismo nabrojali sve. Velike fudbalske ličnosti kao na traci, baš kao i kada govorimo o predsjednicima plavo-belih, od Jevrema Pantelića, preko Andre Jovića, Radojlovića, Šebe, Kumanudija, Čolak Antića, Marinkovića, Andrejevića, Čubrića, Čorkovića, Tomića, Popovića, Mučalova, Pantića, Pavlićevića, Samardžića, Jamnika, Vukašinovića, Roćenovića, Cekića, Andrejevića i Jočića, do aktuelnog predsjednika Mome Minića. Sa jedne strane to je velika obaveza da nasledite takve fudbalske i ljudske veličine kao što su bili veliki treneri koji su sedeli na klupi OFK Beograda, a sa druge strane još jedan motiv da se dokažem, da se izmjerim sa njima, da možda postignemo i bolje rezultate nego što su bili. Vi možete odmah osjetiti, mi smo igrači Mangupi. To je bez daleka. Vi možete odmah osjetiti kad je igrač, kad je trener takav da ga možete zagledavati, zafrkavati, a da vidite, da ga možete zafrkavati, ne. On, ti, ni njega niti iz previše poštovanja prema njemu ne možete mu nikad igrati. Neka svi Ofkovci budu ponosni. Prvi naš prvoligaš koji je obeležio vek postojanja. I tekakav vek šampionskih titula, kup trofeja, vek romantike. Pitali smo ih šta bi poželeli svom OFK Beogradu u narednih 100 godina. 100 godina je ostao živ. I to je velika stvar, pre svega za ovaj grad, pošto ljudi mora da znaju da je OFK Beograd gradski klub. Poželim jednu ekipu kao što je bila naša. Finansijsku stabilnost iz koje će da proistekne jedan miran rad, a iz tog miranog rada nadam se i šampionske titule. Poželio im upravu koja je bila naša. Osvoji titulu. Poželio im publiku. Želi imati u narodu neki trofej, ako može da ili kup ili u prvenstvu pričati, ipak imaju prednost neki drugi kluba, ali ako može makar kup da probaju da osvoje. Da uđe u Evropu, da se stalno takmiči u Evropi, da se publika i što više većem broju dođe na stadion. I OFK Beograd treba da bude oličenje poštenja i oličenje fudbalske igre i zadovoljstva svim tim ljudima koji budu dolazili na stadion. Da ostanu romantičari i dalje. Posebno su gordi oni koji kažu navijam za OFK, ne za Zvezdu i Partizan, za OFK. To su oni koji nose, oni koji daju snagu, oni koji su uvek tu.